U Ataru opštine Žitište u toku su radovi na spajanju puta M7 sa gradom Zrenjaninom, odnosno mestom Jankov most. Radove su obišli i gradonačelnik Zrenjanina dr. Mileta Mihajlov i predsjednik opštine Žitište Dragan Milenković, koji kaže da je to najbolji primjer dobre saradnje grada Zrenjanina i Žitišta. Gospodine Milenkoviću, nalazimo se u Ataru u opštini Žitište, gde upravo dolazi do spajanja puta M7 sa opštinom Zrenjanin, odnosno sa mesnom zajednicom Janko Most. Recite nam o ovoj investiciji ono najobitnije. Ovo je najbolji primjer dobre saradnje grada Zrenjanina, opštine Žitište, mesnih zajednica Žitište, Janko Most. Evo, mi zajednički radimo atarski put koji će, nadam se, za koju godinu biti asfaltiran, koji će povezati mesne zajednice Žitište i Jankov most i opštinu Žitište sa opštinom Zrenjanin na jedan alternativni način. Ovo će biti veoma značajno za, pre svega, poljoprivredne proizvođače i stočare kojih ovde ima u opštini Žitište dosta, koji su zainteresovani. Skratit će im put, omogućiti komunikaciju, i ovaj potez ovde gde su i pašnjaci bit će u funkciji na najbolji način. Putevi spajaju narode, spajaju evo i bratske opštine kao što su Žitište i Zrenjanin. Ovo je samo jedan u nizu puteva koje ćemo raditi u opštini Zrenjanin i opštini Žitište. Bolja komunikacija, lakše za naše poljoprivredne proizvođače, lakše za sve građane, i ovo su naravno neki vrlo ozbiljni poslovi koji se rade i na kojima moramo raditi u naredne 4 godine. Naravno, kao što ste rekli, putevi spajaju ljude. Nije ovo kraj, ovo je početak tek radova na infrastrukturi, ne samo u opštini Žitište, nego uopšte u Srednjem Banatu. Uopšte u Srednjem Banatu je potrebno izgraditi još mnogo puteva. Postoje ovakve prečice koje su, kao što je ova između Jankovog mosta i Žitišta, koje po desetinu kilometara skraćuju put prema Novom Sadu, prema Beogradu. Mi ćemo se u narednom periodu pozabaviti svim ovim putevima. Nije samo Žitište problem, imamo i takvih problema u Sečnju. Takvih puteva treba graditi u okolini Zrenjanina, između Mihajlova i Elemira, recimo između Lukićeva i Botoša, i to su oni projekti na kojima ćemo raditi. Dva predsjednika mesnih zajednica, Janko Most i Žitište, su ljudi koji su najviše doprineli o uređenju ovog puta. Gospodine Besu, recite nam iz kojih sredstava su je Janko, mesna zajednica Janko Most finansirala ovaj deo puta? Pa nismo samo mi kao predsjednici, nego i svi članovi savjeta mesne zajednice. Inače, sredstva su obezbeđena iz sekretarijata za poljoprivredu, najveći deo i deo od opštine, od zemlje, državne zemlje što se daje u zakup. Gospodine Kočalka, isto pitanje za vas, ko je finansirao ovaj deo od Žitišta prema Jankov mostu? Isti odgovor, znači sredstva od sekretarijata za poljoprivredu i sredstva opštine Žitište. Znači 4,5 miliona smo mi uložili do sada i gospodin Beso je uložio otprilike 3 miliona i 700 za sad. Kada se očekuje završetak ovog puta? Mi imamo obećanje, znači, jednog i drugog gradonačelnika da će biti do kraja godine, i ja se nadam u stvari da će mi njega privesti kraju, da će ostati nekih možda 1,5 km za nekoliko dana. Znači, kad se uradi da će ostati 1,5 km, imamo obećanje dva gradonačelnika da će pomoći, da će iznaći sredstva da se taj put završi. Gospodine Besu, koliko će to značiti uopšte za komunikaciju mesne zajednice Janko Most sa opštinom Žitište? Pa mi smo i videli tu našu prednost, da ne bi okolo išli preko Banatskog dvora, tu bi skratili za nekih 7-8 kilometara, Begejci bi nam bilo bliže gde su silosi, i samo poljoprivreda bi s ovim putem dobila puno.